sigurno među živima ne bi bilo ni mene, naravno, ni vas, nikoga. I mi nemamo nekog velikog izbora i jednostavno smo osuđeni da moramo pobijediti. I zato sve, kad su u pitanju bilo koji interes države, na prvom mjestu svakako mora biti odbrana i sa sve strane kao predsjednika, i u tu imam podršku i parlamenta i vlade, je da svi prioriteti upravo budu na strani vojske i odbrane. Hrvatska će najvjerovatnije izvršiti novu agresiju na Republiku Srpsku Krajinu. Pokušali smo da to sporazumima i pregovorima prolongiramo i da toga ne dođe. Međutim, njihovo opredeljenje upravo jeste da dobiju podršku za ratnu opciju kako bi stabilizovali se na unutrašnjem planu, a vi znate koliko ima nestabilnosti kod njih, ali ukoliko mi, što se ja nadam iskreno da će tako biti, sačekamo domaćinski i poražemo ih, onda je naše priznanje veoma blizu. Republika Srpska Krajina tada je najveća realnost da nas se prizna i u svijetu, pa i ta Hrvatska koja bi bila poražena, morat će da nam pruži ruku i da kaže postoji Republika Srpska Krajina.